O tome koliko je bitna ova manifestacija najbolje govori što je ona uspostavljena od strane Međunarodne komisije za zaštitu reke Dunav. Danas se u Zemunu obeležava centralna manifestacija, centralna proslava Dana Dunava u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, u saradnji sa Direkcijom za vode, Narodnom bankom Srbije, mladim istraživačima Srbije i mnogim drugim organizacijama. Gradska opština Zemun kao i svake godine aktivno učestvuje u realizaciji ove manifestacije, koja za cilj ima buđenje svesti o značaju reke Dunava, o značaju reka uopšte i vodnih resursa i njihovom održivom korišćenju. Na interesantan i različit način učesnici umetničkog programa potrudit će se da mališanima približe značaj ove reke kako bi je očuvanu preneli i na korišćenje daljim generacijama.